pozdrav svima, leto nije zima, krenuo, spale, malo da se snima, idemo, upbeat music. Možemo ovako malo da ubacimo, eto ovako sa strane, ambijens, nije loš, jel? Dobro, društvo, pazi sad ovako. Gledam dole, ima li deljenja s nulom, tako, znači, policajac na početku odmah proverava da li kakav je domen ove funkcije i onda rešamo jednačino. Znači, ajmo prvo da rastavimo na činioce, vidite ovdje jedno rešenje 2, kad zamenim dvojku dobijem 0, to znači da ovdje imam x minus 2 po bezu i imam x plus 3, jel tako da se ukopi sa ovom šesticom, ok, tu proveravate ili prosto nađete rešenje kvadratne jednačine. E sad ovdje, ovo je x minus 2 puta x minus 3, tako. E sad ovo je 6 puta x minus 3 puta x plus 3. Pazi sad ovamo, gledajte pažljivo. Znači, mora ovdje da se uradi sljedeća stvar. Da se pazi ovdje deljenje s nulom. Znači, x ne sme da bude 2, x ne sme da bude minus 3 i x ne sme da bude 3. To znamo sad svi. Idemo dalje, rešamo, pazimo na ove uslove napisane ovdje. Pomnožimo sve sa x minus 2 puta x minus 3 puta x plus 3. Ok, znači sad x minus 2, x plus 3, to skratimo, znači imamo 2x plus 1, što množi x minus 2, ne x minus 2, to se skrati x plus 3, x minus 3. Imamo x minus 1, ode x plus 3. Ovdje nastane ovo, ostane 6 puta x minus 2. Ok, znači ovdje imamo 2x na kvadrat, 6x plus x minus 3. Ok, minus x na kvadrat, sad ovo pišem u zagradi, neće da se igram. Znači plus 3x minus x, to je plus 2x minus 3, ako 6x manje 12. Ok, idemo znači x na kvadrat, ok, znači uzeo ovo, minus 6x plus x, to je minus 5x, minus 5x, minus 7x, minus 13x. Ok, minus 3 plus 3, 0, plus 12, jednako 0. 1, 3, znači jedno rješenje 1, a drugo, ajde da rešimo kvadrat, znači 13 minus b plus minus b na kvadrat, minus 4ac, to je 48, sa 2, ovdje je 120, samo da imamo, b na kvadrat 4, ovo je 48, tako, znači ovo je 121, znači to je 13, plus minus, podijeljeno sa 2. 13 plus 11, to je 24, podijeljeno sa 2, to je 12, a 13 minus 11 podijeljeno sa 2, to je 1. Znači imamo dva rješenja, to su 12 i 1. I znači ta dva rješenja, 12 i 1, zapravo predstavljaju rješenje ove jednačine i proverimo naravno uslove, vratimo se. Znači, policajac obavezno na kraju, kad dođe do rješenja, proveri uslove. Pošto vidimo da su uslovi ispunjeni, ih se različita od ovih brojeva, to znači da smo našli rješenje.